Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Indeks, indeks, Turs. 331-534. Garantovano najpovoljnije. Vrhunski dizajn. Moderna tehnologija. Snažne performanse. Napravljen za ekstremne terene. Rađen da bude šampion. Vreme je za pobedu. Salkan. Izbor šampiona. Poštovani gledaci, sve je spremno za početak drugog poluvremena, polufinalne utakmice Futsal Kupa Srbije u Vranju između domaće Stojmene ekipe Ekonomca, 5-1 vođstvo Kragujevčana posle 20 minuta igre u prvom poluvremenu. Kragujevčani su krenuli prvi sa centra u nastavku i to u postavi Kocić, Rajčević, Janjić i Da Costa, naravno uz akcent Ivića na golu. Što se tiče domaćeg sastava, među stativima Ristić, u igri su Danijel Stošić, Marijan Đorđević, Nikolić i Krstić. Duga lopta napred, koji uspeo da prihvati, ali samo za kratko, Krstić bori se sada, ali nije uspeo da spreči da ona izađe u aut. Potpuna dominacija Ekonomca u svakom pogledu u prvih 20 minuta u ovom mekšu. I može se reći da je ovo u pravom smislu reči osveta za onaj prošlogodišnji neplanirani kick su u istoj hali. Vrenjanci su sada posle nerešenog ishoda 2-2 boljim izvođenjem penala prošli u finale. Na osnovu onoga što smo imali prilike da vidimo u dosadašnjem toku susreta, teško će moći da ponove tako nešto. Ajde, to čisto da kažem tako iz neke predostrožnosti, jer ima da se igra više od 19 minuta do kraja ove utakmice. Nije uspio na propisni način da Mladen Kocić izvede aut, vrati loptu u igru. Ona se da pripada ekipi u žutim dresovima. Đorđević. Nikolić. Đorđević kombinuje sada sa Danijelom Stošićem. I već su porešili domaći igrači. Rajčević. Da Costa. Rajčević. Janjić. Prema Rajčeviću. Na pravom mestu bio je Nikolić. Đorđević. Krstić, Ristić, Nikolić. Odmah prave pritisak na polovini domaćih igrači trenera Ivana Božovića. Odlično fizički pripremljeni. I mogu da izdrže dosta dugo da odigraju u ovako visokom tempu, kako u odbrani, tako i u napadu. Kocić. Da Costa u duelu sa Danijelom Stošićem. Lopta za golmana Žikicu Ristića. Nikolić. Odbranio sada Ristić. Evo prilike možda za Vranjance. Fair potez. Koji je zaslužio aplauze na otvorenoj sceni. Danijel Stošić. Nova akcija kragujevačkog tima. Kocić. Prema Janjiću. U duelu sa Đorđevićem. Janjić. Korner za Ekonomac. Ja sam rekao, u prvom poluvremenu ove dve ekipe će se sastati u poslednjem prvenstvenom kolu, ali na parketu Hale Jezero. Samo dva dana ih deli od tog mekša. Ekonomac će potom takmičenje nastaviti u mini ligi za prvak, odnosno za odbranu šampionske titule iz prošle sezone i osvajanje četvrtog naslova prvaka. Jasno da će jedni pravi rival u toj borbi biti drugoplasirani Marbo Intermezzo, koji za sada zaostaje 3 boda za Kragujevčanima. I najvjerojatnije da će se odlučujuća utakmica u sezoni i za jedne i za drugi igrati 27. aprila, dakle u petak u Kragujevcu od 19 časova, kada će
ova dva tima treći put u ovoj sezoni odmeriti snage. I ukoliko Ekonomac zabeleži pobedu, a sigurno da je bliže tome, pre svega što u poslednje vreme ova dva tima ne ispuštaju prednost domaćeg terena, kažem, ako Krgovičani zabeleže pobedu, verovatno će to biti i ključni korak ka novoj tituli, s obzirom da bi u tom slučaju prednost otišla na 6 poena, što bi vrlo verovatno u daljem takmičenju u mini ligi bilo nenadoknadivo za ekipu Marbo Intermeca. Sa druge strane, Beograđani su svesni da nema nikakvih prostora kalkulacijama da u Kragujevcu moraju da napadnu, da odigraju na pobedu i sve to stvara garancije da ćemo prisutiti jednom uzbudljivom, neizvesnom mekšu. I ne treba sumnjati i to da će Kragujevačka hala biti poprilično ispunjena. Tako da će ljubitelji malog fudbala u Srbiji moći i te kako da uživaju u majstorijima i uzbuđenjima dva naša najbolja tima. Da se vratimo o dešavanjima na parketu sportske hale u Vranju. Napad domaće ekipe, Daniel Stošić. Potom Dušan Stošić za trenutak. Kombinacija dvojice Stošića, Đorđević, Nikolić, Dušan Stošić, Nikolić, Daniel Stošić, Đorđević, Nikolić, Đorđević, prekršaj prvi igrača Ekonomca u drugom poluvremenu, dva prekršaja su imali Krgovičani u prvom delu, tri igrači Vranja. 15 minuta i 50 sekundi do kraja utakmice, 5-1 vođstvo Ekonomca. Ristić, Daniel Stošić, Nikolić, Dušan Stošić, uspio je sačuvati loptu između Kocića i Rajčevića, međutim nisu uspeli da iskoriste ovu situaciju igrači Vranja. Na kraju i žuti karton za Danijela Stošića zbog nesportskog povlačenja za dres Rudolfa da Koste. Rakić, novi igrač u postavi Ekonomca. Vesić, Rajčević, Vesić, Rakić, Vesić, izblokirao ga je Đorđević, potom Nikolić, Ristić izbacuje loptu napred. A sigurni Aksentijević hladnokrvno je zaustavio ovu akciju, izbacivši loptu out. Đorđević, Nikolić, Dušan Stošić, Đorđević, Nikolić, Đorđević, Ristić, Đorđević. Teško je Vranjancima da kombinuju usled konstantnog pritiska igrača u belim dresovima. Nikolić, Đorđević, Nikolić. Nisu uspeli da sačuvaju loptu. Domaći futboleri, Rakić, pokušao je da Kosta, novi aut za Ekonomac. 14 minuta 28 sekundi do kraja utakmice, 5-1 vođstvo aktualnog šampiona. Ispravlja tu moju konstataciju Rakić šestim golom u 26. minutu. Drugi gol Rakića u utakmicama za kup, odnosno šesti u ovoj sezoni. 6-1. I mislim da je ovo samo potvrda toga da je pitanje pobednika ovde rešeno. Ostaje samo da vidimo koji će biti krajnji rezultat. Pre svega zbog toga što ima još dosta da se igra. Ne odustaju igrači Ekonomca od agresivnosti na polovini protivnika. Prekršaj je napravio Rudolfo da Costa, drugi igrač Ekonomca. Dušan Stošić,
Nikolić, pa ponovo Dušan Stošić. Lopta napred prema Nikoliću, ali intervencija Vesića je zaustavila ovu akciju u ekipe Vranja. Đorđević, Nikolić. Još jedno dobro bio postavljen Vesić, ali osvajaju Vrenjanci loptu. Đorđević rukom je igrao, bolje rečeno lopte u ruku pogodila Stefana Rakića. I tu su oko lopte, zapravo ostaje u intervencijama sam Marijan Đorđević. Pridružimo se sada Dušan Stošić, prilika da se uputi direktan udarac ka Aksentijeviću. Da vidimo može li ekonomija da se odbrani u ovoj situaciji. Pokušao je Nikolić po svoju igrane kombinacije, ali visoko preko gola. Vesić, Cvetanović, Bojović, Vesić, pobjegla mu je lopta, izgubio je kontrolu, izveli su domaći taj aut, Nikolić, evo prilike za Vesića, pored gola. Tačno 13,5 minuta do kraja susreta. Đorđević. Nikolić. Đorđević. Oduzeo loptu Bojović. Tražio je Cvetanovića. Nije uspio da ga proigra. Evo sada prilike za kontru Vranja. Rakić se borio sa Novkovićem. Pripomogao mu je tu i Aksentijević. Nastavak akcije, igrač u žutim dresovima. Nikolić. Novković. Ponovo Nikolić. Đorđević. Nikolić. Đorđević. Trajković. Novković prema Nikoliću. Lopta ubačena pred gol ekonomca. Zakasnela malo odluka, rekao bi Sretina Vasića. Kazni udarac sa 6 metara posle ovog prekršaja nad Marijanom Đorđevićem. 12 minuta i 41 sekunda do kraja utakmice kod vođstva kragujevačkog tima od 6 prema 1. Dakle, kazni udarac sa 6 metara. Loptu je namestio kapiten Vranja Predrag Nikolić. A među stativama ekonomca Miodrag Aksentijević. Ujedno ovo je bio i četvrti prekršaj Kragujevčana. Okče, okče, Nikolić Aksentijević. Nema gola, nema gola. Sačuvao je Aksentijević svoju mrežu. Ostaje 6 prema 1. 12 minuta 28 sekundi do kraja. Aut za ekonomac. Cvetanović. Bojović. Levo je Rakić, upravo u posledu lopte, povratan za Bojovića, Cvetanović, Rakić, izblokirao ga je Đorđević, korner za Kragujevčane. Sa leve strane izvešće ga Rakić, Vesić.
Vesić ponovo sad na levoj strani, Bojović. Ne baš najbolje poigravanje Rakića prema Vesiću, aut za Vranje. Ristić. Đorđević. Stojković. Zostavi su ga Bojović i Cvetanović. Vesić. Ponovo pored gola. Čekaju priliku da u igru uđu Rajić i Kocić. Vesić odlazi na klupu, umjesto njega je u postavi sada Rajić. Cvetanović se bori sa igračima Vranje, Vranje na njihovoj polovini. Nikolić. Prolazi Nikolić po desnoj strani. Ali u pravom trenutku reagovao je Rakić. Đorđević. Nikolić. Stojković. Nikolić. Zaustavio tu akciju Rakić. Rajić staje na loptu, mirno organizuje napad svog tima. Bojović prema Cvetanoviću, nije lopta došla do njega. Đorđević. Stojković, greška u dodavanju. Kocić. Bojović. I lopta na levu stranu, Cvetanović. Kocić, zaustavljen između Nikolića i Novkovića. Đorđević. Stojanović, odnosno Stojković, Đorđević, Nikolić. Đorđević. Ristić. Šalje loptu prema Novkoviću. Od svega samo aut za ekipu ekonomca. Bojović. Cvetanović. Mirno kombinuju krilački futboleri. Imaju više nego ubedljivu prednost 6 prema 1 na 10 minuta i 10 sekundi pre kraja utakmice. Korner koji izvodi Cvetanović, udarac Kocića bez promene rezultata. Krstić. Đorđević. Krstić. Bila ustavljen Novković. A od Zavranje potpuno je u ovim trenucima utihnula malobrojna, ali dosta glasna publika u sportskoj hali u Vranju. Izgubljena, rekao bih, svaka nada da je ovde moguće iznenađenje poput onog u prošloj sezoni. Ali jednostavno, u ovom trenutku ekonomac je daleko kvalitetniji tim u odnosu na Vranje. Rajić, nije lopta došla do Kocića, odbranili su se domaći futboleri, evo ih sada u kontri. Stojković. Ostao je na parketu da leži jedan od igrača u žutim dresovima. ...9 minuta i 33 sekunde do kraja ove utakmice. Dakle, ukazat će se pomoć povređenom igraču Vranja, koji se, evo, u ovim trenucima i pridigao. Nastavit će sa igrom, u pitanju Dejan Krstić. Umesto njega Stefan Dimčić, dok u potpunosti ne dobije adekvatnu medicinsku pomoć na klupi svoje ekipe. Lopta za golmana Aksentijevića. Zapravo, ipak će Mladen Kocić krenuti u nov napad za ekonomac. Bojović. Zaustavio ga je golman Ristić.
pretenciozno od strane Žikice Ristića, ali mislim da je to jednostavno neka vrsta njegovog revolta, nije imao kome loptu da prosledi od svojih saigrača, koji sada pokušavaju da organizuju napad. Duga lopta prema Đorđeviću. Aksentijević sigurno nije u ovom duelu. Kocić zaustavljen taj šut ispred gol linije. A start Đorđevića nad Aksentijevićem bio je drugi prekršaj igrača Vranja u drugom poluvremenu. Rajić, Kocić, Cetanović, Kocić, Bojović, Rajić, Kocić, Cvetanović, Đorđević ispred Kocića, potom Goman Ristić i na suprotnoj strani Aksentijević. Cvetanović, Kocić, driblinzi Kocića. E, ovo je već peti prekršaj igrača Ekonomca. 8 minuta, 11 sekundi do kraja susreta. 6-1, vođstvo kragujevačke ekipe. Đorđević, Ristić, Novković, Dimčić, Novković, Stojković izgubio loptu, ali uporen je Stojković i na kraju je taj trud njegov i nagrađen. Ali nova greška. Aut za Ekonomac. Prozor je Stojković sada namerio Kocića, 1-1 sa Aksentijevićem. To je to iskustvo koje Aksentijević ima u odnosu na fudbalera Vranja. Bojović. Ponovo ovoga puta Dimčić je tu loptu zaustavio ispred gol linije posle udarca Kocića. Bojović. Kompletna postava će se promeniti u Ekonomcu. Evo prilike za domaće. Slaba reakcija Novkovića. Rajčević u ovim trenucima je odmenio Kocića, van igre su Bojović i Rajić, umjesto njih Rajčević i Vesić. I očekujemo da Kosta još uđe u igru. Dimčić, Nikolić, Ristić, Đorđević, samo do Janjića, ali ponovo lopta došla do Đorđevića. Pogodila lopta u ruku Janjića i evo šestog prekršaja, automatski novog kaznenog udarca, ali ovoga puta sa 10 metara koji treba da izvede Marijan Đorđević. Videli ste da nekoliko minuta ranije Predrag Nikolić nije uspio da iskoristi još bolju situaciju, taj udarac sa 6 metara. 6 minuta 51 sekunda do kraja. Đorđević sada okči sa Aksentijevićem. Još jednom je golman Ekonomca bio nesavladiv za igrače Vranja. Ostaje 6-1 prednost najboljeg srpskog tima u ovom trenutku. Aksentijević, Da Costa, Rajčević, Janjić, Vesić, Rajčević. Preko je to i neprizno ka Janjiću. Aut za Vranje. Nikolić. Lopta dolazi do Rajčevića. Vesić. Da Costa, izašla je lopta ipak van terena pre ovog udarca.
Nikolić, duga lopta napred prema Dušanu Stošiću, nije došlo do njega. Rajčević. Aut za Vranje. Nikolić. Nije uspeo sada Trajković da ubaci loptu u nebranjenu mrežu. Ostaje 6 prema 1. 5 minuta i 45 sekundi do kraja ove utakmice. Janjić. Da Kosta, odlična akcija. Nije ova lopta prošla ka Vesiću, sada 3 na 2 Vranjanaca. Bez problema to zaustavlja Rajčević, Vesić. Rajčević propušta loptu za Janjića. Da Kosta, Vesić. Da Kosta, udarac, ali preko gola. Dva prekršaja kumulativno suđena ekipi Vranja. Sada su domaći na koti od 4 prekršaja. Daniel Stošić, Đorđević, Nikolić, Daniel Stošić. Novi prekršaj i novi kazni udarac sa 10 metara. Ishitana možda reakcija Rudolfa da Koste. Sada pometnja u redovima Vranja, ko će izvesti ovaj kazni udarac, ponovo odgovornost preuzima kapiten Predrag Nikolić, publika je tražila da to učini kapiten Žikica Ristić. Treći kazni udarac na ovoj utakmici za ekipu Vranja. I još jednom Maksentijević. Trajković, Ristić, Stefan Đorđević, Nikolić, Daniel Stošić, Nikolić i ponovo Aksentijević. Duga lopta za Rajčevića, ispred njega Nikolić i na kraju Goma Ristić. 4 minuta, 38 sekunda, 6-1, vođstvo Ekonomca. Daniel Stošić. Pogrešio je sada Stefan Đorđević. A u za Krgovački tim Rajčević. Rakić. Rajčević. Janjić. Izgubio loptu Janjić. Nikolić. Daniel Stošić. Korner za Vranje. Daniel Stošić vrati loptu u igru. Trajković. Stefan Đorđević. Slab je to bio udarac. Vesić. Rakić. Ponovo su se na samoj liniji odbranili Vranjanci. Evo prilike da ugroze Aksentijevića. Daniel Stošić. Jednostavno nemaju rešenja domaći futboleri u ovom susretu. Rajčević. Rakić. Janjić. Rajčević. Rakić. Vesić. Ne baš najbolji prijem. Učinio je svoje. Lopta za Vranje. 3 minuta i 40 sekundi do kraja utakmice. Trajković. Janjić. Žestoka borba, kao da još ništa nije rešeno. Janjića i Danijela Stošića. Peti prekršaj igrača
Vranja. Loptu je namestio Slobodan Rajčević, tu je i Mladen Kocić. Obojci i tekako dobro mogu iz ove pozicije da ugroze protivnički gol. Ipak je to samo spoljni deo mreže. Ostaje 6:1. 3 minuta 22 sekunde. Još igre u hali sporta u Vranju. Odano je ovde već sve rešeno. Ekonomac je prvi put u svojoj istoriji igrati u finalu Futsal Kupa Srbije. Gdje će mu rival biti pobednik iz susreta koji se igra u Smederevu, između Smedereva i Marbo Intermeca. Marbo branilac titule u kup takmičenju. I svakako da će, ukoliko pobedi u Smederevu, što je